U Beogradu je završen 44. međunarodni sajam turizma. Veliki broj posjetilaca potvrđuje da je grad Trebinje tražen i prepoznatljiv grad. O utiscima iz Beograda danas su nam govorili predstavnici turističke organizacije Trebinje te privrednici. Beogradski sajam spada u red najvažnijih sajamskih manifestacija u regionu. Već tradicionalno turistička organizacija Trebinje se predstavlja na tom sajmu. Ove godine je predstavljen štand koji je bio najposjećeniji na sajmu. Nama je bila velika čast i zadovoljstvo što smo imali priliku da predstavimo grad Trebinje, turističku organizaciju i turističku ponudu Trebinja na Beogradskom sajmu turizma. Mi smo ove godine imali svoj samostalni promo štand na kome se osim bogate turističke ponude Trebinja turisti su mogli se upoznati sa ponudom Hercegovačke kuće kao i ostalih turističkih subjekata iz Trebinja. Ovaj sajam zapamtit ćemo po rekordnom broju posjeta koje je Trebinje ikad zabilježilo. Dakle, na našem štandu vladala je odlična atmosfera, bilo je dobro raspoloženje, ogroman broj posjetilaca i ogromno interesovanje za turističku ponudu Trebinja. 44. međunarodni sajam turizma u Beogradu je bio najposjećeniji do sada. Marketing menadžer grada Sunca Milica Adžić kaže da su po prvi put predstavili svoju turističku ponudu na ovom sajmu. Na 44. međunarodnom sajmu turizma koji se održao u Beogradu, grad Sunca se prvi put samostalno izlagao. Moramo da kažemo da je odziv bio jako veliki, da su nas posećivali na štandu kako i gosti koji su već bili kod nas posetioci, da su vrlo zainteresovani ponovo da dođu kod nas, a i da smo našu ponudu za predstojeću sezonu predstavili svim onima koji imaju interesovanje ka turističkom kompleksu grad Sunca. Ovaj sajam je okarakterisan kao jedan od najuspešnijih u proteklih 10 godina. Moramo da kažemo da su na ovom sajmu izlagači bili iz više od 30 zemalja i više od 40 tur operatera. Već 10. marta održat će se međunarodni sajam u Banja Luci, gdje će također učestvovati turistička organizacija Trebinje.